ne citiraju zbog gluposti. Nas ne citiraju zbog gluposti. Ovo je najuspješnija godina u namjenskoj industriji od rata, poručuje to federalni premijer Fadil Novalić tokom posjete Novom Travniku. Tamo je obišao pogone tvornice mašina i hidraulike BNT i slovenačke firme ADK, koja se bavi proizvodnjom šasija za autodizelice, te GS tvornicu mašina. Ove firme zapošljavaju više stotina radnika, a premijer je prisustvovao i otvaranju pogona švedske firme za proizvodnju obuće Kavat, koji će uz pogon u Travniku, otvoren 2009. godine, od sada zapošljavati više od 150 radnika. Nakon posjete BNT ukazao je da namjenska industrija spada u najrazvijenije grane privrede u Bosni i Hercegovini. U 2016. godini ostvaren je izvoz viši od 170 miliona maraka, što je u odnosu na 2015. rast od više od 23%. Mi vraćamo namjensku industriju, ona je znači izuzetno rentabilna industrija. Mi smo samo prošle godine imali profite od 30 i nešto milijuna maraka. Možete misliti da mi to non stop sve ulažemo nazad, niču, dakle, nove linije, nove fabrike u namjenskoj industriji. Ova je vrlo perspektivna, radi se naravno o staroj fabrici koja već 70 godina postoji, ali oni koji su ušli u nju vidjeli su moderne produkte koji su svjetsko tržište, najmodernije naoružanje. Istakao je Novalić da je krajem prošle godine upravo u ovoj tvornici proizvedena prva samohodna BH haubica. Radi se o veoma ozbiljnom projektu koji je u ovom trenutku u fazi testiranja. Iz firme čiji je većinski vlasnik Vlada Federacije naveli su da posluju puno bolje nego u periodu prije dvije godine, te da na vrijeme stižu izmiriti obaveze prema državi. Za 300 uposlenih kažu da ima posla, ali ga još nedostaje da bi funkcionirali u punom kapacitetu. Premijer je u fabrici ADK informiran da zapošljavaju 350 radnika koji prave šasije za autodizalice njemačkom proizvođaču, godišnje oko 6,5 tona. Nakon posjete TMT-u, Novalić je rekao da je ta firma primjer izuzetno uspješne privatizacije. Razgovarao sam i sa ovim švedskim vlasnikom, Ericssonom. On je rekao, nevjerovatno kakve pogodnosti ovdje postoje, a nevjerovatno kakav loš imidž imate u inostranstvu. Znači, očigledno ćemo morati poraditi na imidžu, a znate, imidž jako zavisi puno i od ove percepcije, da li se mi politički svađamo oko referenduma ili ne znam više čega, jel tako, i to šalje neke poruke. Podsjetio je Novalić da je u maju ove godine u Silmenima kod Travnika otvorena nova proizvodna hala TMT-a vrijedna 4,5 miliona maraka. Posao je našlo još 50 radnika. Obilaskom TMT-a Novalić je završio posjetu Novom Travniku i Travniku. Na početku posjete prisustvovao je otvaranju pogona švedske firme za proizvodnju obuće Kavat, koja će uz pogon u Travniku otvoren 2009. godine zapošljavati više od 150 radnika. TV1, vaša i najbolja televizija. Pretplatite se na naš YouTube kanal. Budite na vrijeme i profesionalno informisani.